Imunizacija protiv sezonskog gripa u Domu zdravlja Šid, kao i ostalim ustanovama primarne zdravstvene zaštite u Republici Srbije, započela 6.10., znači u nedelju, i nastavlja se i dalje. U našem Domu zdravlja imamo četvorovalentne i trovalentne vakcine protiv sezonskog gripa. Vakcina se pre svega preporučuje znači hroničnim bolesnicima, odnosno pacijentima koji boli od hroničnih bolesti, bilo kardiovaskularnih, metaboličkih bolesti, šećerne bolesti i ostalim, naravno, pacijentima koji boluju od tumorskih bolesti, isto tako. Pored pacijenata sa koji boluju od hroničnih bolesti, imunizacija se preporučuje svakako i starijima od 65 godina, kao i deci hroničnim bolesnicima. Pored ove grupe populacione, bilo bi korisno da se vakciniše što veći deo i radne populacije, a pre svega populacije koja je u svakodnevnom kontaktu sa velikim brojem ljudi, pa su tako naši onda sugrađani izloženi lakšoj zarazi sezonskim gripom. Sama imunizacija kod nas, rekao sam, sprovodi se četvorovalentnom i trovalentnom dozom, i iako može da se vakciniše protiv gripa tokom čitave godine, smatra se da je ima, da kažem, neposredne koristi i smisla da se to obavi u jesenje vreme, odnosno krajem septembra, početkom oktobra i do negde, do, ajde da kažemo tako, do kraja decembra. Već kasnije može da se, mogu se sugrađani vakcinisati i kasnije, ali se smatra da je onda efekat te imunizacije nešto slabiji iz toga razloga što je potrebno bar 4 nedelje da dođe do da kažem sinteze antitela i do stvaranja imuniteta, a kako je virus gripa sezonskog karaktera, a svake jeseni nam dolazi malo drugačiji virus, onda taj imunitet nije trajan i potrebno ga je obnavljati za svaku sezonu. Pored vakcina koje su dostupne u našem domu zdravlja, u našoj apoteci doma zdravlja postoji vakcina četvorovalentna koja može da se kupi na zahtev pacijenta, tako da naši sugrađani su slobodni da dođu i da se vakcinišu, i ako ne pripadaju ovim ugroženim grupama.